Sindikalna organizacija fabrike ulja Victoria Oil iz Šida u saradnji sa Crvenim krstom Šid i regionalnim zavodom za transfuziju krvi Sremske Mitrovice organizovala je akciju dobrovoljnog davalaštva krvi koje se odazvalo 35 radnika ove kompanije, od kojih je njih 25 dalo dragocenu tečnost. Ovo je drugi puta da organizujemo ovakvu akciju dobrovoljnog davanja krvi. U tu akciju smo krenuli da se pokaže da se to može uraditi i u privatnim preduzećima, da to može da organizuje sindikat, jer suština je humanost. Znači, nevažno je ko i gde organizuje, ali organizuje. Cilj nam je da ljudi vide da postojimo i da nešto radimo, da hoćemo nekom pomoći. Pored radnika firme Victoria Oil iz Šida u akciji su učestvovali radnici firme Soja Protein iz Bečeja, koji se nalaze u okviru kompanije Victoria Group. Ja sam stalni davalac krvi, znači od 78. godine sam do sad davao preko 90 puta, znači 89 puta sam dao krv. Evo danas sam pukom slučajnosti odbijen zbog nekog krvnog pritiska. Sarađujemo, to nije samo u davanju krvo, nego i ostalim aktivnostima kao što su sportska i manifestacije i takve stvari, tako da je uvek neka sloga postoji i mi ćemo i dalje uzeti sarađivati kao i u davanju krve, tako i ostalim stvarima. Goran Simić, višestruki davalac krvi, danas je u akciju uključio i svoju ćerku Sanju, koja očekuje da će njeni vršnjaci u narednom periodu biti učesnici ovakvih humanitarnih akcija. Do sad sam dao preko 50 puta, 55, 6, ne znam sad tačno. Inače, ovu akciju sam podržao. Drago me što je to sindikalna organizacija odradila ovde, po kojoj sam i ja član. Zahvalio bi se ovim putem i to našoj sindikalnoj organizaciji, a i firmi koja nam je omogućila ovo sve da odradimo i koja nas ne samo u ovoj akciji, nego i u akcijama od Crvenog krsta nam omogućava da izađemo s posla, daje nam dane slobodne, i tako da stvarno svaka čast na tome i stvarno puno pohvale za takav rad. Pa cijela moja porodica su dobrovoljni davalci krvi, volonteri Crvenog krsta, mislim da je normalno da ja budem davalac. Gde god da se pojavim, pokušavam da se pokrenem sve to davanje, da svi koji mogu, koji su mogućnosti da daju, zašto ne bi nekom spasili život. Ovo je druga akcija ovakve vrste koju organizuju radnici ove renomirane firme, koji sa ponosom ističu da su jedna od prvih privatnih kompanija u Srbiji u koju se organizuju ovakve humanitarne akcije.